Iz budžeta grada ove godine više novca za jednokratne novčane pomoći studentima, prijavljivanje do 21. februara. Za dobijanje ove pomoći nekoliko kriterijuma. Pa smo tu gledali da uvažimo na neki način sve studente i sagledamo od studenta koji imaju visoke proseke do studenta koji imaju, dakle, više studenta u jednoj porodici, materijalnog statusa porodice, osoba sa invaliditetom, tako da je sagledano sa svih strana. Pokušali smo da to bude najbolje moguće po odluci gradskoj. Opredeljena sredstva za ovu namenu smo povećali u odnosu na prošlu godinu, baš zbog toga što ima puno zainteresovanost. Za zainteresovanih studenta, dakle, oko 3.200.000 će biti u ovu svrhu utrošeno sredstava, u zavisnosti od koliko će studenta biti prijavljeno za ovu vrstu pomoći, a određeni su kriterijum, dakle, u zavisnosti od kategorije koje pripadaju, od 7.000 do 40.000 jednokratna pomoć. Nažalost, to zavisi koliko će biti studenta prijavljeno, pa može da se desi kao prošle godine da to bude i niža suma. Prošle godine je pomoć dobilo oko 300 studenata, a tokom poslednje decenije ukupno 1500. Za ove namene iz gradske kase je tokom poslednjih 10 godina izdvojeno ukupno 14 miliona dinara. Nastavlja se i podrška projektima Udruženja građana. Za različite oblasti kojima se bave nevladine organizacije i vrednost svih ovih sredstava je oko 7.800.000, a konkurs je raspisan do 15. novembra. U narednom periodu ćemo, kao i svake godine, raspisivati konkurse koje se bave i omladinskom politikom, dakle poseban konkurs, projekte u kulturi, projekte koje se bave isključivo decom, dakle lokalni plan akcije za decu, i to nas se očekuje u narednim mesecima. U toku je i javni poziv za projekte Udruženja građana u oblasti zaštite zdravlja. Za to je izdvojeno 500.000 dinara. Konkurs je otvoren do kraja novembra i ovaj poziv objavljen je na sajtu grada.